Forum trećeg programa. Cijenjeni slušatelji, u današnjoj emisiji s našim gostima govorimo o objavljivanju prvog broja teološkog časopisa Koncilium u Hrvatskoj, ali i općenito o stanju katoličkog, odnosno kršćanskog izdavaštva danas. Samo su u studiju profesor dr. Adalbert Rebić, umirovljeni profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu i bivši ravnatelj kršćanske sadašnjosti, i Zoran Grozdanov, urednik u izdavačkoj kući Ex Libris, koje je i suizdavač časopisa Koncilium na hrvatskom jeziku. Dobro sam rekao suizdavač, jer vidim da i Sinopsis i Sarajevo. Mi smo izdavači, Sinopsis je suizdavač. Tako da. Dobro, kad smo već krenuli s vama, kako je uopće došlo, kako ste došli na pomisao da izdajete Koncilium u Hrvatskoj? Pa gledajte, naša izdavačka kuća od 2005. kad smo krenuli u izdavanje teoloških knjiga, krenuli smo sa knjigom Jürgena Moltmana Raspeti Bog, zapravo imali smo namjeru objaviti Moltmana, Ranera, Hansa Kinga i Bultmana. Pošto smo mala izdavačka kuća, nismo dugoročno razmišljali i mislili smo ako to napravimo, dovoljno smo napravili. Međutim, kako se stvar nastavila, prepoznali smo da u Hrvatskoj dosta nedostaje međunarodne teološke misli. Znači, dosta se slabo prevodi, dosta se slabo izdaje. A Koncilium predstavlja ipak jedan od najznačajnijih, najutjecajnijih teoloških časopisa svjetskih, pogotovo u zadnjih 40 godina koliko izlazi, i vidjeli smo da ti autori koje mi objavljujemo u našoj ediciji Ekumenika mahom su teolozi koji su bili osnivači samoga Konciliuma. I naprosto stupili smo u kontakt sa uredništvom Konciliuma, predstavili smo naš izdavački program, naše želje, naše ideje, i oni su spremno to prihvatili, budući da je to nije prvo objavljivanje Konciliuma na slavenskim jezicima, bilo je jedno, ako se ne varam, poljsko, negdje 65. 6. odmah nakon drugog Vatikанskog, ali mislim da je nakon 2-3 broja on prestao izlaziti. Tako da se čak može reći, ako mi izdržimo preko 3 broja, da će to biti prvo, tako reći, slavensko izdanje. Da, upravo nam je profesor Rebić rekao da je časopis Komunio prestao, znamo to već nekoliko godina, da časopis Komunio ima problem sa redovitim izlaženjem. Dakle, s obzirom na takvu situaciju, nije li uopće čudno da ste se usudili ući u taj projekt? Pa s jedne strane čudno je, zato što tu nema prevelike ekonomske računice. Međutim, to je cijela priča, recimo konkretno kad govorimo o nama, mislim da je to problem i svih, recimo, malih specijaliziranijih izdavača, da su to sve, tako reći, utopijski projekti. Dakle, želi se objavljivati neke knjige koje podižu bilo teološku, bilo opću kulturu, međutim, to nisu komercijalna izdanja. Ali naprosto mi smo skočili u to iz velike želje da to radimo, i sada radimo na tome da podignemo i broj pretplatnika i tako dalje, što je zapravo ključno za održavanje jednog časopisa. Profesore Rebiću, s obzirom da ste dugo bili na čelu najveće zapravo naše katoličke izdavačke kuće Kršćanska sadašnjost, nikada vam nije pala takva slična pomisao da idete u izdavanje Koncilijuma? Dapače, treba se prisjetiti, Koncilium je bio ponudio kršćanskoj sadašnjosti već 1968. godine suradnju, i čak je Van Engel, jedan od urednika prvih brojeva Konciliuma, došao u Zagreb i susreo se sa patrom Tomislavom Šagi Bunićem i njemu predložio projekt koji bismo mi prihvatili kao kršćanska sadašnjost i izdavali s njima. Šagi je tada imao stanovitih poteškoća u odnosu na časopis Koncilium, budući da tih godina 1968. 9. 1970.
je kod nas teologija bila u neku ruku u povojima. Jer sjetite se, bio je Drugi svjetski rat, pa poraće, pa nije bilo dozvoljeno u Hrvatskoj objavljivati teološke knjige, niti teološke časopise, pa je sve nekako kod nas bilo zamrlo. I Tomislav Šagi Bunić je rekao tada Van Engelu, za našu publiku bi u tom trenutku, 1968. godine, preteško. To je bilo već 3 godine nakon izdavanja. 40, tako je. Tomu je sad 42 godine. I tada je Šagi predložio da bi nama bilo bolje objavljivati članke iz raznih teoloških časopisa, i Concilium, i Etude, La Nouvelle Revue, Information Catholique Internationale, Her de Correspondance i tako dalje, birati članke i nekako priučiti našu publiku na čitanje tih teoloških članaka, pa onda ići na izdanje jednog takvog časopisa kao što je Concilium na hrvatski jezik. Međutim, bilo je nekako neformalno dogovoreno da idemo neke članke birati. Neformalno, dakle, zapravo smo bili suizdavači, čak prvi brojevi Koncilijuma su nosili nas kao suizdavača, Kršćanska sadašnjost Zagreb. Tako, nekoliko brojeva, premda nijedan broj Koncilijuma nije bio kompaktno na hrvatski preveden i objavljen. A uskoro 1970. godine ili 71. Tada je profesor Bajsić dobio pismo od kardinala Šepera, a pismo je uputio Greiner i Hans Urs von Balthasar s ponudom da idemo u suizdanje sa komunijom. Komunio je nastao 1971. godine kao protuteža ovome časopisu Concilium. A zašto? Zato što je Concilium bio smatran tada u katoličkoj crkvi kao previše progresivan, pomalo lijevo orijentiran i Šeper je onda bio rekao nama, nemojte se držati Koncilijuma, dajte radije prihvatite Komunio. Komunio je naime bio časopis više vezan uz tradiciju, donekle možemo reći konzervativan, premda za naše prilike nije bio uopće niti konzervativan, niti lijevo desno okrenut, nego jedan uravnotežen časopis. I 1972. je Bajsić bio posjetio uredništvo Greinera, Hansa Ursa von Balthasara u Njemačkoj. Onda poslije toga su Bajsić i Turčinović molili mene da ja preuzmem tu vezu sa međunarodnim časopisom Komunio. I ušli smo u suradnju s njima tako da smo u naš postojeći časopis Svesci objavljivali članke iz Komunija. I bio je dogovor, to smo dogovorili 1974. godine u Minhenu sa Hansom Ursom von Balthasarom i sa Greinerom i sa Majerom, da bismo mi u svaki broj po 2-3 članka iz Komunijuma objavljivali. I to je išlo sve do, mislim, 2001. ili 2002. godine, kad su Svesci Komunio obustavljeni privremeno, i to zbog i s jedne strane ekonomske financijske situacije, premalo je bilo pretplatnika, a i oni pretplatnici velikim dijelom koji su bili nisu redovito plaćali pretplatu. I drugo, zbog manjka ljudi koji bi se posvetili tom poslu. Kad sam ja ponovno uzeo ravnateljstvo 2004. godine, ravnateljstvo kršćanske sadašnjosti, pokušao sam
obnoviti časopis Svesci Komunio, međutim nije nikako išlo, baš zbog i jedne strane nedostatka financijskih sredstava i zbog druge nedostatka ljudi koji bi se tome posvetili i to radili. Prijevodi tih teoloških članaka općenito su bili problem, jer malo je kod nas takvih prevoditelja koji mogu prevoditi teološke članke i to objavljivati. Bio sam ozbiljno mislio prije godinu dana da pokrenemo ponovno Sveske Komunio, međutim je nadošla ova financijska kriza, gospodarska kriza, pa me skupština zamolila da sa tim projektom počekamo. A ja sam u listopadu zamolio nadbiskupa da mi da nasljednika u kršćanskoj sadašnosti koji će voditi dalje kršćansku sadašnost, to zbog moje bolesti, a i dobi. Evo sad, kako će to ići dalje u kršćanskoj sadašnosti sa komunijom, ne znam. Svakako ima nekih naznaka da bi se krenulo u barem jedan broj godišnje, pa da se vidi da se može uhvatiti neki spoj sa brojevima komunija. A ja čestitam Ex Librisu na izdanju koncilijuma, doista je to hrabar potez. Hvala Bogu, danas je teološka literatura u Hrvatskoj vrlo razvijena. Mi imamo prevedenih dijela mnogo, tako da studenti danas i svećenici i teolozi doista imaju mogućnost hvatati kontakt sa europskom teologijom, katoličkom teologijom. Kršćanska sadašnost naime je uglavnom posvećena katoličkoj teologiji, premda je u našoj kući objavljeno i teoloških knjiga protestanata i pravoslavnih. Međutim, ipak nama je cilj razvijati katoličku teologiju, ali u duhu drugog Vatikanskog koncila kršćanska sadašnost ima zadatak da upravo prati suvremenu teologiju, onu koja je konkretna, životvorna i koncilska. Mi godišnje objavljujemo stotinjak knjiga, od toga je preko polovice prevedenih knjiga, tako da je tu doista itekako već bogata biblioteka koju je kršćanska sadašnost objavila. Zanima me, gospodin Grozdanov, koji je zapravo bio vaš temeljni ulog kad ste išli objavljivati časopis Concilium? Da li to bila nekakva ideja nekakvog temeljnog manjka teološke literature? Koju to rupu pokušavate zakrpati Conciliumom? Pa Concilium mislim da ga treba, što se nas tiče, gledati u kontekstu svih ovih knjiga koje objavljujemo. Dakle, tu se ne bih složio možda sa profesorom Rebićem da je dosta bogata ponuda teoloških knjiga. Mi imamo dosta jako bogatu ponudu vjerske literature u svakom slučaju. Međutim, žalosno je na primjer da Karl Rahner, koji je prije 36 godina umro, da mi nemamo, osim jedne možda dvije knjige i to zadnjih nekoliko godina prevedene, da Iva Kongara, Andrije de Lubaka, Skilebeksa i tako dalje. To je potpuno velika praznina. Naša ideja je bila da s jedne strane pokrpamo tu rupu nedostatka, s druge strane da pokažemo svo bogatstvo, znači teološkoga mišljenja. I također da nekako tu teologiju koja je javno vrlo prisutna, da damo sve mogućnosti obrađivanja određenih teoloških tema. Recimo, zato je izvrsno ako se pojavi i časopis Komunio na hrvatskom jeziku, da se vide recimo dva različita načina, mada čini mi se da to više nije ona razlika koja je bila prije 30 i koliko, 40 godina, da se vide dva različita načina obrađivanja